Za podršku poljoprivrednim proizvođačima iz budžeta opštine Stara Pazova ove godine je opredeljeno 10 miliona dinara, što je za 3 miliona više u odnosu na prethodne godine. Bespovratna sredstva po javnom pozivu koji je završen potpisivanjem ugovora, aplikanti će najviše upotrebiti za nabavku nove opreme i priključne mehanizacije, eventualno za nova pčelinja društva. Kao poljoprivredno gazdinstvo podsticajna sredstva za nabavku opreme za siranu i za preradu mlijeka. Kad sam konkurisao, nisam svake godine, a kad sam konkurisao, dobio sam sredstva šta sam tražio i koliko sam tražio. Konkurisao sam da bi dobio sredstva za kupovinu opreme za pčelarstvo. Većinom imam skoro sve, međutim uvek nedostaje, a sad su došle i druga vremena, pa mi je bio potreban topionik od Prohroma. Ovo je jako pozitivna akcija i to treba poštovati. Ja sam konkurisao za novu prskalicu i treba ići u trendu sa novim zahtevima i sa boljim prskalicama. Konkurisao za frezu, za međurednu obradu, za voće i znači dosta, to je skoro 40, skoro 50% dobijem nazad povraćaj u odnosu na ukupan iznos cifre koliko košta mehanizacija. U sektoru mesa, mlijeka, voća, povrća i ostalih useva prijavilo se 86 proizvođača, a maksimalni iznos za koji su mogli da konkurišu bio je 120.000 dinara, dok je za pčelarstvo bilo 17 prijava, a maksimalni iznos po prijavi je bio 60.000 dinara. Komisija primećuje dosta novih i mladih poljoprivrednih proizvođača. Svi proizvođači naši iz opštine Stara Pazova koji su podneli zahtev su i dobili subvencije, tačnije bit će im uplaćena sredstva jer samim tim budžetom od 10 miliona smo to uspeli da svima izađemo u susret ove godine. Bespovratna sredstva za podršku investicija utvrđuju se u iznosu do 70% od ukupno prihvatljivih troškova investicija bez PDV-a.